إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى بالأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Mi smo u zadnja dva navrata govorili o seždi sehva ili seždi zaborava. I time smo završili pitanja koja se tiču sehvi sežde, osim što nam je ostalo nekoliko pitanja koja nismo spominjali, a koja su svakako vrijedna da se spomenu kada je u pitanju sežda sehva ili sežda zaborava. Kazali smo na njih put da je namaz najčešći obred u islamu i najbitniji obred u islamu, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da je islam glavna stvar, ra'sul amri al-islam wa amuduhu salah, a njegov stub na kome leži je namaz. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi imam Ahmed u svome musnadu, As-salatu khayru mawdu', namaz je najbolja stvar, najbolja tematika o kojoj se može govoriti zbog vrijednosti namaza u islamu. A nema sumnje da je sežda sehva ili sužudu sehu vezana za namaz i za popunjavanje krnjavosti koje su se desile u namazu. Pa stoga ili od tuda potiče vrijedno sehvi sežde. Prvo pitanje koga su spominjali islamski učenjaci jeste: ako čovjek zaboravi seždu sehvu, zaboravio je nešto u namazu, pa zaboravio da učini šta i seždu sehvu, i to se desi, to se dešava znači često, kako će postupiti? Čovjek zaboravio prvi tešehud i ustao na treći rekat. Kazali smo, će se vraćati? Neće. Ostaje kako jeste i završava svoj namaz. A međutim, nakon toga zaboravi sve i preselam je na kraju normalno. Ako se sjeti odmah nakon selama, učinit će tada šta? Seždu sehvu. Odmah. Vudžuben mora učiniti seždu sehvu. Seždu sehvu mora učiniti. Iako se okrenuo, možda predao je selam i ustao, krenuo i na sred džamije se sjeti. Okrene se i tu učini šta? Dvije sežde, dvije sežde. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Dhul Jedejna pričao sa ashabima, tako otišao od jednog panja, pa se naslonio, pa niko se nije obraćao, Ebu Bekr i Omer su bili u društvu, svi su šutali. Pa je upitao Dhul Jedejn, e kasurati sala, em nesite, ja Rasulullah, je li namaz se skratio, ili si to zaboravio, Allah poznajuće, šta je? Ali pogledajte Dhul Jedejna kako pita, e kasurati sala, em nesite. Jesi li Allahu poslanik to skratio namaz ili se eventualno zaboravio? Skraćivanje namaza je šerijatski propis. A je li zaborav šerijatski propis? Nije, to je od čovjeka, ali tako. Pa je opravdao poslanika, sa osvijem da bi to mogao biti prvo šta? Šerijatski propis. Pa eventualno onda, ako nije to, onda si vjerovatno Allahu poslanik šta? Smetno je zaboravio. To je edeb pri čemu? Ne mogu reći Allahu poslanik zaboravio se. A međutim, vidimo kako je afallahu anke lima yadinta lahum. Allah ti je oprostio zato što si im dozvolio. Kaže Allah u Kur'anu.
Nije rekao zato što si im dozvolio, Allah ti oprostio. Prvo kaže, oprostio ti Allah, zato što si im dozvolio. Pa je dao prednost oprosto, znači nad nad greškom. Navodno, uslovno kažemo, ili greškom. Ili previd. Pa kaže, afallahu anke, Allah ti oprostio to što si im dozvolio. Dobro. Ovo je, znači, sežda, sehva, za onoga ko zaboravi da učini seždu sehva. I ovako će učiniti, ako je vrijeme između završetka namaza i sežde sehva kratko. Znači, ako nije nešto suviše dugo, no, međutim, ako je čovjek izišao iz džamije, otišao, obavio nekakav posao, hodao po trgovini, šetao, došao u kući, pred drugo namasko vrijeme se sjeća da je zaboravio šta? Seždu sehva. Onda je neće više činiti. Jer je prošlo vrijeme njeno. Prošlo njeno vrijeme, nije više ni na mjestu gdje čini, niti je blizu namaza, znači to je već veliki ovaj period razmak ili toga, pa je neće ponovo činiti. Drugo pitanje. Čovjek zaboravio seždu se i počeo da klanja drugi namaz u isto vrijeme. Spaja podne i vikendiju. Na podne je zaboravio šta? Da je pogriješio i da treba učiniti seždu sehva. Ostavio da kaže na prvom rekiatu, na ruku, da kaže Subhana Rabbijel A'la. Ili Subhana Rabbijel Azim. Pije bi. A seždu na ruku. Šta god ćete. I sjeti, završio podne i počne sa ikindijom. I završi ikindiju i onda sjeti da nije učinio šta? Seždu sehva na prvom namazu. Učinit će kada završi namaz. Jer je ono što uvijek šta? Uvijek to vrijeme sežde. U tom je namazskom vremenu, znači blizu je samog namaza, nije se desio veliki period između toga, pa će učiniti seždu sehva li bi ta i mehaldihi, kako kažu učenjaci, jer je to još uvijek vrijeme, znači gdje se može učiniti sežda sehva. Treće pitanje, čovjek zakasnio na namaz. Zakasnio na namaz. Pa zaboravi, pa preselami sa imamom. Imam preselamio i on sa njim preselamio. Nikad čovjek ne kasni. I onda, bilo mu neobično da on treba šta nešto da, da naklanja. Može se i to desiti, tako. Sejdi Ibn Musejib kaže, 40 godina sam klanjao u džematu. Nikada me nije prošao namaz u džematu 40 godina. I nikada nisam gledao u vratove ljudi. Uvijek sam klanjao u prvom safu. U mene je bio jedan komšija dok sam studirao. Znači, on je mogao preskočiti sa svoga balkona na džamiju skočiti. Tako je bio blizu. Nikada ga nisam vidio, znači da je stigao na prvi rekat. Znači, kad sam se god okrenuo, on je naklanjavao nešto. Znači, kuća uz kuću. Ezan znači da si gluh, istirovi te iz kuće. Tako su jaki, znači zvuči sve, no međutim, stalno i uvijek čovjek kasni. Za razliku sve da imamo sejba koji je 40 godina šta u prvom satu. Ljudi se razlikuju, je li tako? Uglavnom, ako čovjek zakasni, pa presela mi sa imamom, kaže Ibn Kudame, u svom djelu Mugni, u drugom tomu, na 42. strani, ustaće i upotpuniti svoj namaz. Potom će učiniti seždu. Kada? Prije posle salama. Molim? Posle. Ima drugo mišljenje? Znači da budemo da smo se složili. Jer muslimani su se složili da se neće složiti. Ovaj put je konsenzus. Znači, poslije šta? Poslije salama, jesli. Kao čovjek koji klanja sam za sebe. Jel u redu? Kad bi čovjek klanjao sam za sebe, podne, i presela mi na drugom rekiatu, i ustane još dva rekiata klanja, kad će učiniti seždu hađije? Poslije salama. E, govorili smo poslije salama. Isto tako i za imama. Došao se zakasnio na dva rekiata, na rekiat imam preselamio, ti preselamio, i onda te rekao, pored tebe, ovaj, pozorite, treba šta? Naklanjati još jedan rekiat. Ti ustaneš i naklanjaš taj rekiat i učiniš seždu kada?
poslije selam. I to se dešava, tako. Četvrto pitanje. Ako se klanjaču sastavi više razloga, napravi više greški zbog kojih treba činiti sežudu. I to se dešava, tako. Ponekad na svakom rekiatu ima ponešto. Ako se sastane, govorili smo, ako se sastane više greški, da će klanjač učiniti koliko se sežde? Jedno, tako. To smo govorili, jesmo. Jesmo, tako. Dovoljno je, znači jedna ne mora ponavljati više sehvi sežde. A to što smo kazali da je hadis koji kaže likulli sehvu in seđdetan daif. Rekao je šejh Albani da je hasen, no međutim kaže imame Nevovi i drugi, kažu da je hadis malul, da ima znači skriveni mahana u sebi. A i kazali smo kada bio vjerodostojan, šta bi to značilo? Svaka greška dovoljno su joj šta dvije sežde. Pa koliko god grešaka bilo dovoljno dvije sežde. No međutim, napravio čovjek jednu seždu, napravio jednu grešku koja se, za koju treba sehvi sežda prije salama i napravio drugu grešku za koju treba sehvi sežda šta? Postaje salama. Šta ćeš sad? Onda postaje prvog salama, tako se na sredini. Tako. Ako radiš posle desnog salama, onda si na sredini. Dobro. Rekli smo da je posle desnog salama hanefijsko mišljenje da se pravi, a da to, znači, po mezi je tako, a nije prenešeno u hadisima poslanika sa osam da je tako činio. U svakom slučaju, čovjek postavio, zaboravio prvi tešehud, a nije klanjao, nije ovaj prvi tešehud nije sjedio, nego odmah ustao. I to je učinio na prvom rekiatu. A na drugom rekiatu učinio dva rukua. Učinio jedan rukov, pa se digao, rekao sam je Allahu nime Hamide, pa počeo učiti onu dugu, onu dovu posle rukua, pa se spetljao, pa se zbunio i učinio još jedan ruku. I digne se, onda sjeti da je drugi i na kraju namaza sada ima šta? Sehvi sežda treba mu prije, a treba mu posle sa, a ne smije nego jedno. Ne smije nego jedno, a nema koga pitati. Tako u namazu nemaš koga pitati, nego si prinuđen da uradiš jedno dvoje. Kad će učiniti seždu? Kad god uradi. Učinit će seždu poslije selam. Učinit će seždu, kaže učenjaci, učinit će seždu poslije selama. No međutim, čovjek zaboravi na prvom rekiatu da kaže Subhan Rabbijel Azim na ruku. I zaboravi da kaže na drugom rekiatu Subhan Rabbijel E'ala. Zato treba sežda prije selama. I dovoljna je jedna sežda. Mislimo kad jedna, mislimo na dva puta, jer to je jedna sehvi sežda, tako mislim. I na trećem rekiatu zaboravi, ili na trećem rekiatu učini, na primjer, dva rukua. Pa sada ima, treba mu sehvi sežda prije i treba mu poslije selama. Kazao se da može nego jedna. Pa kažu učenjaci, ovdje ide, a to što je napravio dvije greške koje povlače za sobom sehvi seždu prije selama, bit će jači ova, bit će jača sežda prije selama. Poučini samo prije selama. Poučini samo prije selama. Neki kažu, učenjaci, bit će jače ono, ona prva greška. Po njoj će se ravnati. Čovjek na prvom rekiatu, na seždi zaboravio da kaže Subhan Rabbi Ala. A na drugom, ili na trećem, ili na četvrtom rekiatu, dodao jedan ruku. Pa šta je prvo bilo? Zaborav da izgovori Subhana Rabbijel E'ala, a to povlači seždu prije selama. Pa kažu to će biti jače. Neki kažu kada se sastanu dvije stvari takve, činit će seždu prije selama zato što je upotpunjavanje namaza i onoga što je ostalo preče u namazu nego šta? Van namaza. Jer kad učiniš dvije sehvi seđde, prije selama, jesi još uvijek u namazu? Jesi. A kad učiniš dvije sehvi seđde, postaje selama, jesi uvijek u namazu? Ti si išao više iz namaza. Pa je kaže, bolje šta upotpuniti? Namaz u namazu nego van namaza. I to je
jako mišljenje u Hanbelijskoj i Malikijskoj pravnoj školi. To je znači jako mišljenje u ove dvije pravne škole. Peto, je li peto pitanje? Jesi, šao da je. Čovjek zakasnio na namaz i stigao imama, a on obavlja sehri sežda. Zakasnio i ušao u džamiju i našao imama, obavlja sehri sežda. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, kada zateknete imama, a idza zaktumul imam, fasna'u kema yasna'u al-imam. Kada dođete u džamiju i nađete imama u određenoj pozi, na određenom ruknu, činite kao što čini imam. Kako god dođeš, našao si imama na ruku, čini ruku. Imam na seždi, čini seždu. Imam na tešehudu, na tešehudu. Odmah činiš kako šta čini imam. Ti došao u džamiju i zatekao imama da čini sehvi seždu. Prvo, ako je sehvi sežda, poslije selama, nećeš pristupati. Zato što imam šta? Zato što imam van salama, van namaza. Zato što imam van, kazali smo da salamom izlazi čega iz namaza. I ostala je još sehvi sežda poslije toga da bude jergamel li šeitan, poniženje šeitan. Ono nije izišao u stvari iz namaza, pa neće čovjek nikako šta? Pristupiti. Neće tu jer nije više onoma gotovo je. Kao da je završen šta? Kao da je završen namaz. Znači, iako je stigao imama na seždi, neće pristupati za njim. A ako ga je stigao na sehvi seždi prije selama, učinit će sa njim sehvi seždu i potom će šta? Upotpuniti svoj namaz. No, međutim, stigao imama nije na prvoj, nego na drugoj seždi. Ovaj je učinio jednu i digao glavu, čini drugu. I on sa njim učinio drugu. I imam digao se i kaže salamu alaikum wa rahmatullahi. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Šta će on raditi? On će učiniti još jednu seždu. Koju je šta? Propustio. I onda će nastaviti i upotpuniti svoj namaz. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže šta stignete, klanjajte, a šta vas promaši, ostavi. Šesto pitanje. Imam ne smatra da je određena stvar da povlači za sobom seždu sahva ili seždu obaveze, seždu zaborava. Ne smatra po mezhebu njegovom ili po njegovom mišljenju, njegovom ištihadu, ne vidi da je to šta obaveza. A muktedija vidi. A muktedija vidi. Naprimjer, poznato je u šafijskoj pravnoj školi da je prvi tešehud sunnet. A zbog sunneta ne treba šta? Sežda, to smo kazali, ali tako? Da je ispravno mišljenje da zbog sunneta ne treba sehvi sežda. Pa tebi došao i klanjati šafija, a ti iza njega zagriženi hanbelija ili hanefija. Nećeš nego po svome mezhebu. Ali zapalo da ti klanja šafija, ne možeš birati. I sada ostavi prvi tešehud zaboravi, kaže salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Ni sehvi sežda ni prije, ni posle salama nikako. Šta je to hoće, kaže ja ovako. Šta će čovjek uraditi koji je iza njega? A smatra, znači da je vađib da učini šta? Sehvi sežda, da je ostavio vađib od vađiba namazu. Ili će činiti sehvi sežda ili će ubeđivati mama? Neće činiti ništa. Neće ništa. On je dužan da sledi imama. Neće se odvajati od imama zato što je pristao za imamom i kako imam završi namaz, završit će i on. Jer to su pitanje gdje postoji šta? Razilaženje. To je pitanje ištihada, razilaženje. Tako da neće, znači, ovaj... On je obavezan da slijedi imama. On je obavezan da slijedi imama. Sedmo pitanje. Čovjek učinio sehvi seždu i nakon sehvi sežde je pogriješio. Može li biti? Čovjek učini dvije sehvi sežde i ustane na prijeti rekiat. Nešto se zbunio, ne zna šta je, kako je.
ide učini tri sehvi sehvi, učinio dvije i sjeo i onda još jednu. Može li? Znači, pogriješio je kada? Poslije sehvi sehvi. Selam na lijevu stranu. Ili predao prvo selam na lijevu stranu. Šta će čovjek uraditi koji je pogriješio nakon sehvi sežde? Čovjek koji je pogriješio nakon sehvi sežde, ako je ustao, vratit će se nazad. Sjesti u svoje prvobitno stanje, ili tamo gdje je bilo tešehud, i nakon da ono preselamiti. I nema šta. Nema grijeha i namaz mu je ispravan. Namaz mu je šta? Ispravno. Pazite, ima razlika, kažemo namaz mu je ispravljen, namaz mu je primljen. Da li mu je namaz primljen, to zna samo Allah. A namaz mu je ispravan, to uđe munafik i klanja. Mi ne znamo da je munafik klanja. Šta ćemo kazati? Namaz je? A namaz je primljen? Allah. To je samo Allah. Da bar rekao tamo. Pa razlika je namaz je ispravljen, namaz je primljen. Sješće obaviti pa mu je namaz primjen ili ispravan? Ispravan. Namaz mu je ispravan. Osmo. Čovjek počeo da klanja namaz i nije nikako donio početni tekbir. Nešto se zbunio i samo u namaz ušao bez početnog tekbira. I počeo učiti subhanak prema Fatihi i sjeti se da nikako nije donio šta početni tekbir. I onda kaže Allahu Akbar. Subhanak Allahumma wa bihamdika. I počne namaz iz početka. Kada će činiti sehvi sežde? Neće nikako činiti sehvi sežde. Zato što on u osnovi nije nikako ni bio namaz. Ono što je on radio, što učio, to je dova, inšallah će imati nagradu za dovu što je učio, ali nije bio u namazu. Nije bio u namazu. Jer se u namaz ulazi početnim tekbirom. Kazali smo, tekbir je šta? Šta je tekbir? Da digneš ruke da kažeš Allahu Ekber. Da kažemo Allahu Ekber. Znači nije tekbir dizanje ruku. Nego je tekbir da kažemo Allahu Ekber. I time se ulazi u namaz. I time se šta ulazi? Ne ulazi se nijetom u namaz. Kada bi čovjek zanijetio, stao i zanijetio, rekao na ovaj tonu salije. Zanijetio, donio nijet riječima. Iako ne treba, nije donosio riječima, nego srcem se donosi nijet. Ali eto, čovjek zanijetio i riječima i srcem. I nekoga pozovi, se okrene i odgovori. Je li griješan? Nije. Dok to isto ne bi smio učiniti kada je šta? Tekbir, dok je ono malo. Znači, tekbir je riječ Allahu Ekber. Pa čovjek kad bi kazao ovako, Allahu Ekber i svezao ruke, odmah mu je namaz šta? A ispravno, nije. Ostavio je sunnet, jer je dizanje ruku sunnet. O tome smo govorili prošli. Znači, u takvom stanju čovjek neće nikako činiti sehvi seždu, jer u stvari ulazi u namaz čime? Tekbirom, a on nije donio tekbir nikako. Dobro. Imam ustao na peti rekat i čovjek dolazi i pristaje za imamu. Taj rekat je šta? Dodatak. Računao se taj rekat imamu i muktedijama. Računao, on je dodatak, ne smije biti tu. No međutim, muktedije nisu nisu znali obavijesta imama, imam se digao i oni se digli za njim. I čovjek prilazi i pristaje za imamom koji klanja nešto što u stvari nije šta od namaza. Smijem ja pristupiti za njim. To što on klanja šta nije opće od namaza, to je dodao od sebe. To je batil, to je šta? Neispravno. I ja sad trebam pristupati za njim. Ako pristupim i ako mi je ispravno pristupanje, da li će računati taj rekat koji sam pristupio za njim? Koga je on šta? Dodao i neću. Ispravno je mišljenje da čovjek može prići. Uglavnom to čovjek ne zna. Uglavnom se to šta? Ne zna, teško je to znati. A i kada bi znao, on će prići i pristupiti za imamom. Jel u redu? Pristupit će za imamom, jer je to taj rekat je višak kod imama, jel višak od njega? Nije to njegov prvi rekat, on je došao na prvi. Tako da taj višak biva za imama i za druge koji su sa imamom, a nikako za njega koji je znači stigao na čisto taj šta? Na čisto taj rekat. Pa će se taj rekat njemu računati neće, nego će klanjati samo mimo toga još tri.
Znači računje se taj, još tri, tako četiri i biva na takav način biva potpunjen namaz. Deseto pitanje, zadnje pitanje. Ako muktedija preselami prije imama i zaborav, sjedi, sap, i na tešehudu nešto mu imam odulio, i on zaboravi i preselami šta? Desno i lijevo. On je dužan samo u tom momentu da se vrati u namaz, da nije ti ponovo šta? Namaz, da se vrati u namaz. I neće nakon selama činiti šta? Sehvi seždu. Ako je počeo sa imamom namaz od početka. Ako je počeo, znači, prvog rekata sa imamom, tada ne mora činiti sehvi seždu. No, međutim, ako je bio mesbuk, to jeste da je bio preteknut, odnosno zakasnio je na namaz, jedan ili više rekata, vratit će se, znači, svojim nijetom u namaz, pa kada imam preselami, on će ustati, naklanjati ono što mu je ostalo, potom će učiniti sehvi seđdu zbog greške koju je učinio i činit će sehvi seđdu kada? Posle se. Jesu. Činit će sehvi seđdu posle se. Tu su bila neka pitanja, otprilike pa sam smatrao da su bitna. Mnogo je toga o čemu je Lema još govorila situacija, no međutim, ove situacije se ne mogu zaključiti iz onoga što smo mi govorili, pa sam želio spomenuti samo znači ono što je ostalo čisto nerazjašnjeno, a druge situacije i greške koje čovjek napravi, vjerujem da može, znači na osnovu pravila koja su spomnjali, koja je spomenuo Šehhu samim temije, da lahko može šta doći, znači do odgovora sebi, da li da čini sehvi seždu prije ili poslije salama. On ima Allah, te barake, otala da nas pouči našoj vjeri. Nas pouči propisima naše vjere, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Men yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fi d-din." Kome Allah želi dobro, da pouči propisima njegove vjere. I molim ga za ođel da nam učini konačnicu džennetu sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i šehidima, a dijelim s onim društvom. Allahu ta'ala alem, sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahabihi ajma'in.